Aleksandar Vučić je čovek koji je dao nadu Srbiji i Krajišnicima. Vučić je političar koji razmišlja o ekonomiji, proizvodnji i razvoju. Neke su od poruka koje su se čule na skupu podrške predsjedničkom kandidatu Srpske napredne stranke u Novoj Pazovi, koji je organizovalo udruženje Krajišnika u Srbiji, a blagoslovio protojeraj Srđan Đurđević. Mile Kozlica, predsjednik udruženja ratnih vojnih invalida, je pozvao borce i ratne invalide da podrže Aleksandra Vučića na izborima 2. aprila, a Mile Bosnić, predsjednik udruženja Krajišnika, je podsjetio da je Vučić dao nadu Krajišnika. Mi smo pokrenuli akciju podrške Aleksandru Vučiću jer je to čovjek koji je dao nadu ovoj zemlji, koji je dao nadu i nama, koji nas je prvi put pre 2 godine dočekao i rekao da smo mi stradalnici, rekao i onoj drugoj strani, e pa slavite vi koliko god hoćete etničko čišćenje, to je vaš obraz. Mi ćemo ovdje tugovati sa našim narodima, sa našim narodom. Bosnić je najavio završni skup podrške 26. marta u Novom Sadu i najavio objedinjavanje velikog broja udruženja ljudi iz Krajine. Damir Zobenica, potpredsjednik izvršnog odbora SNS-a za Vojvodinu i potpredsjednik pokrajinske skupštine, je podržao objedinjavanje krajiških udruženja radi bolje saradnje sa državom. Istakao značajnu ulogu Đorđa Radinovića, predsjednika Staropazovačke opštine, u održavanju veza Srba iz dijaspore sa Srbijom. Pozivajući Krajišnike da podrže Vučića, predsjednik opštine Staropazova je ukazao na ozbiljnost predstojećih izbora. A Marko Đurić, potpredsjednik SNS-a i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, je u izjavi za radio televiziju Staropazov naglasio da se u Pazovi videlo da Krajišnici cene kako se Vučić odnosi prema njima i svima koji su proterani sa svojih ognjišta. Prepoznaju u toj politici jačanja srpskih državnih institucija na mudar način, kroz jačanje ekonomije, kroz jačanje veza sa svetom, kroz jačanje svega onoga što nismo imali kada su nam zadali te udarce, na neki način i nastavak svoje borbe, borbe za svoje zavičaje, borbe za to da, ako ništa drugo, njihovo stradanje i njihova muka budu zapamćeni, budu iskupljeni i da daju svoj doprinos, pošto u ovim ljudima koje smo ovde videli, u srpskim Krajišnicima, u njihovim porodicama, ima jako puno i snage i ljubavi za svoju zemlju. U programu su učestvovali amateri sa Busija i pesnici poreklom iz Krajine.